Novo svjetlo na tu priču 4. na 5. septembar dao je ministar najvećih obećanja u istoriji Crne Gore, ministar financija Spajić. Nećemo ovom prilikom ministra Spajića i da nema potrebe za zaduženje, DF će to razmotriti preko svojih kompetentnih ljudi u odboru za financije i budžet, ali znate šta je Spajić prije neki dan rekao? Nije se znao da to pripada projektu Evropa sad. Da je on bio protiv usoličenja na Cetinju. Poštovani građani, taj Srbin, taj savremeni Srbin, je bio protiv usoličenja na Cetinju. To je javno rekao prije nekoliko dana. Da je Predrag Bulatović to rekao, ili Milan Knežević, bili bi po 150. put izdajnici nacionalnih srpskih interesa. Iako smo uvijek bili u odbrani tih interesa, zaštiti Mitropolije Crnogorsko-Primorske, našeg sveštenstva, naše vjere i tako dalje. Taj Srbin je ovo rekao. A ovaj ministar ovdje, predvodnik državnog udara, jer navodno nije bio za ustoličenje. Možda izgleda da ovo nije vezano sa temom, ali ja vam garantujem da sasvim sigurno jeste.